Iako je priroda upotpunila napore Neimara, Grliško jezero je veštačka akumulacija nastala 1989. kako bi grad imao uredno snabdevanje zdravom pijaćom vodom. Jezero dužine 4 km prostire se na površini od 110 hektara, kapacitet je 12 miliona kubika, što je više nego dovoljno za potrebe Zaječaraca. Pijem tu vodu od rođenja, tako da ne žalim se. Pijem tu vodu maltene, odskazujem za sebe, mislim da je voda u redu. Nema nikakvih problema. Odlična kvaliteta. Kada je pre više od 3 decenije sagrađena, Zaječarska fabrika vode sa automatskim sistemom bila je jedna od najsavremenijih u tadašnjoj državi. Međutim, godine su prošle, pa je neophodno sistem rekonstruisati i jezero očistiti od naslaga mulja. Rekonstrukcija se odnosi samo na vodu koja dolazi sa Grliškog jezera. Trenutni kapacitet prerade vode je 600 litara, iako je više decenijski prosek oko 100 litara. Međutim, kako je fabrika stara 30 godina i koristila se zastarela tehnologija, to znači prvenstveno menjanje tehnologije, uvođenje nekih novih sredstava i hemijskih isto, daljeg tretmana vode. Investicije kao što su potpuno čišćenje Grliškog jezera i rekonstrukcija fabrike vode vredna 4 miliona evra, prevelike su za gradski budžet, pa će, kako je najavljeno, pomoć stići od države. Ovo Grliško jezero je jedan toliko važan resurs koji s jedne strane omogućava pitku vodu za stanovnike Zaječara, a s druge strane je zaštita od problema s klimom kojima se srećemo u zadnjih 10 godina u neverovatnom obimu. To je ozbiljna investicija od par miliona eura i Ministarstvo poljoprivrede je spremno ovakvu stvar da podrži. Isto tako i u delu sufinansiranja vezano za remont kompletnog vodovoda, fabrike vode na prostoru grada Zaječara. U zajednici ribolovaca Timočke krajine, koja gazduje Grliškim jezerom, kažu da je čišćenje mulja značajno i za vodosnabdevanje, ali i za očuvanje ribljeg fonda. Količina mulja na dnu Grliškog jezera može nepovoljno uticati zbog razvoja. Jednostavno ima dosta i trave, taj mulj je nastao i delom od organskih materija koje se raspadaju i talože na dnu, tako da svakako može takvo tlo nepovoljno da utiče na, pre svega, na razmnožavanje i rast ribe zbog polaganja ikre određenih vrsta riba koje baš u tom delu se mreste. Tokom 3 decenije vodosnabdevanja, osim retkih havarija i poplava, voda sa Zaječarskog vodovoda uvek je bila izuzetno kvaliteta. Odmuljavanje jezera doprineće da tako i ostane.